Gradonačelnik Banja Luke Slobodan Gavranović razgovarao je sa olimpijcima Sašom Čađom i Mihajlom Četvrkalo i tom prilikom uručio im poklone za odličan uspjeh na olimpijskim igrama. Kad vi vidite koliko ta djeca vole sport, koliko u djece u stvari se bave sportom, samo što je potrebna ta mala ekstra dodatna podrška da se jednostavno to još više sve probudi i da počne da cvjeta. Ima tiče na olimpijadu 17 godina, ja sam već ispunio svoj san, a po trujicu do budućnosti streaming ka medalji i iskreno se nadam da će to i ostvariti, naravno uz pomoć i podršku grada Banja Luke. Banja Luka je spremna da pomaže sportu u okviru naših materijalnih mogućnosti. Banja Luka i danas izdvaja oko 5% budžeta, troši za sport u Banja Luci i to je u ovoj bukvalno velikoj krizi koja je zadesla cijeli region i Banja Luku, naravno i naš budžet, poprilično izdvajanje.